Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Upozorenje Omera Gedžua Halilu. Ostavi silu na miru. Danas je 19. maja. Komemoracija. Ataturku. I sportski festival mladih. Mnogi umjetnici proslavili su ovaj dan na svojim profilima na društvenim mrežama. Halil Ibrahim Ceyhan Nanuka Stambolišvili, Omer Gedžu, Sila Turkoğlu. Međutim, Ayhan Ozan i Nazmi Yılmaz, koji ne slavi svake godine ni jedan praznik povezan sa Ataturkom ili godišnjica smrti, nastavili su sa tim nepoštovanjem ove godine. Osuđujemo ovaj napad na utemeljitelja ove zemlje, velikog Ataturka. Halil Ibrahim Ceyhan intenzivno se trudi pomiriti se sa Silom Turkoğlu. Prva reakcija na ovo stigla je od Omer Gedžua. Omer Gedžu oštro je upozorio Halila Ibrahima Ceyhana. Omer Gedžu podijelio je sljedeću objavu sa svog profila na društvenim mrežama. Allah uklanja neke ljude iz tvog života da te zaštiti. Ne trči za njima. Nije prošlo nezapaženo da je Omer Gedžu objavio istu objavu na svom Twitter profilu, a Halil Ibrahim Ceyhan je lajkovao ovu objavu. Je li osoba o kojoj govorite Omer Gedžu i Sila Turkoğlu? Mislim da se Halil Ibrahim Ceyhan uzalud trudi. Sila Turkoğlu se nikada neće vratiti. Što vi mislite o ovome pitanju? Svoje mišljenje pišite mi u komentare. Veliki pozdrav.